Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije kratak pregled vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da premijer privremenih institucija u Prištini Aljbin Kurti širi ekstremizam napadima na Dejtonski potvrđenu i kao takvu međunarodno priznatu Republiku Srpsku i da pokazuje kroz svoj vandalizam i rušilačko umijeće svakog dogovora i dijaloga. Dodik je rekao da Kurti i njegovi sarajevski prijatelji kao i dio Evropske unije ne poštuju ni jedan dogovor niti dijalog i jednostrano gaze sve ono što im ne odgovara. Srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović izjavila je da je šokirana patološkim i srbofornim izjavama Aljbina Kurtija, kojima je još jednom potvrdio da je glavni faktor nestabilnosti u regionu. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je danas u Banja Luci sa šeficom misije Međunarodnog monetarnog fonda za BiH Alinom Ljancu i rezidentnim predstavnikom MMF-a u BiH Andrijom Đuleom. Na sastanku je razgovarano o ekonomskoj situaciji u Republici Srpskoj i BiH u svjetlu globalnih makroekonomskih kretanja izazova u 2023. godini te nastavku saradnje institucija Republike Srpske i misije Međunarodnog monetarnog fonda. Višković je delegaciju MMF-a upoznao sa mjerama podrške vlade Srpske građanima radi ublažavanja uticaja globalnih inflatornih kretanja i daljim planovima vlade, te izrazio opredjeljenje za nastavak razgovora o postizanju novog aranžmana sa MMF-om, ali bez mjera koje zadiru u ustavnu poziciju Srpske, navodi se u saopštenju. Ustavni sud BiH tvrdi da Zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske i Zakon o dopunama Zakona o republičkoj upravi nisu u skladu sa Ustavom BiH, te je donio odluku da ih ukine. Ustavni sud BiH ovu odluku donio je po zahtjevu Šefika Džaferovića, koji je podnio ovo dok je bio predsjedavajući predsjedništva BiH saopšteno iz Ustavnog suda BiH. Oblast zdravstvene zaštite u nadležnosti Republike Srpske i vlada čini sve da obezbijedi što je potrebno za funkcionisanje zdravstvenog sistema Srpske, što će činiti i u buduće, saopšteno iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite povodom odluke Ustavnog suda BiH da ukine zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske. U nastavku emisije govorimo o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte što smo pripremili za vas. U Srednjoškolskom centru Pale predstavljena škola izvrsnosti u oblasti prevencije nasilja i promocije zdravlja u Republici Srpskoj, a potpisan je i memorandum o saradnji između opštine Pale i Forum teatra iz Istočnog Sarajeva. Na Jahorini uspješno izvedena pokazna vježba spasavanja Jahorina 2022. Gosti u večerašnjem izdanju emisije Puls grada su Boris Popić, predsjednik omladinskog šakovskog kluba Gambit Pale i članovi ovog kluba Goran Mić i Tatjana Todorović. U Srednjoškolskom centru Pale danas je predstavljena škola izvrsnosti u oblasti prevencije nasilja i promocije zdravlja u Republici Srpskoj. U prostorijama Srednjoškolskog centra otkrivena je tabla škole izvrsnosti, a potpisan je i memorandum o saradnji između opštine Pale i Forum teatra iz Istočnog Sarajeva. Projekat škola izvrsnosti veoma je značajan s aspekta prevencije nasilja u školama, naveo je direktor Srednjoškolskog centra Pale Siniša Rulj, izrazivši zadovoljstvo što je Srednjoškolski centar Pale prva škola izvrsnosti u Palama. Evo danas je otvorena prva škola izvrsnosti u Palama. Ovakvu jednu školu imamo i u Lukavci. Drago nam je što smo dio ovog projekta. Znači, veoma važno za nas jer škola, vidjeli ste u našem okruženju, imamo veoma loših primjera da imamo puno nasilja. Mi smo tu da se borimo protiv toga, da djecu edukujemo. Ovaj program je upravo jedan od takvih programa i nadam se da ćemo imati uspješnu i dobru saradnju. U okviru projekta škola izvrsnosti potpisan je i memorandum o saradnji opštine Pale i Forum teatra iz Istočnog Sarajeva, naveo je načelnik opštine Pale Boško Jugović. Ovo što se dešava danas u Srednjoškolskom centru Pale je samo rezultat dugotrajnih aktivnosti nastavnog osoblja na čelu sa direktorom koji su pokazali na koji način treba da se radi sa djecom u vaspitnom smislu i to je samo način da se i u narednom periodu posvete što više obrazovanju djece da se spriječi i napravi prevencija.
u oblasti nasilja i svega onoga što nas očekuje u doba, da kažemo, ovih pojačanih društvenih aktivnosti na društvenim mrežama. I mislimo da je zaista ovo potrebno i ovo služi za da u narednom periodu zaista sa Forum teatrom, sa švedskom vladom, sa organizacijom UN Women, probamo naći najbolji mogući način da i realizujemo ovaj projekat. Sigurno će to biti jedna konstantna priča, nije ovo samo trenutak da on ima nekakav period, ovo je aktivnost koja treba da se odvija kroz školu, kroz porodice prije svega, kako bi formirali zaista ugledne građane ovog društva, dobre đake, dobre porodice i sve ono što je potrebno prije svega opštini Pale, Sarajevsku, Romanijsku regiji, čitavoj Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, pa i širi. Memorandum o saradnji sa opštinom Pale u ime Forum teatra potpisao je koordinator projekta Škola izvrsnosti u oblasti prevencije nasilja i promocije zdravlja u Republici Srpskoj, Vitomir Mitrić. Veliko je zadovoljstvo raditi na ovom projektu. Forum teatar već 6 ili može se reći 7 godina je vodeća organizacija u borbi protiv nasilja koju provodi prema programu koji je već naučno utemeljen, ali to zadovoljstvo je i velika odgovornost i obaveza raditi sa mladim ljudima i raditi kontinuirano, što je vrlo bitno. Znači, ne raditi ono ad hoc, ajmo kad se pojavi neki problem, nego jedan proces koji se radi kontinuirano i koji u stvari treba da mlade ljude edukuje, da oni promijene svoju svijest, odnos prema tim problemima koje su u stvari njihovi problemi. Projekat Škola izvrsnosti u oblasti prevencije nasilja i promocije zdravlja u Republici Srpskoj realizuje se već nekoliko mjeseci, naveo je Feđa Mehmedović iz Instituta za populaciju i razvoj. Gdje smo radili na izgradnji kapaciteta škole da primjenjuju jedan 12 najboljih svjetskih programa prevencije nasilja i promocije zdravlja. Dakle, ono što je važno možda da naglasim u ovom trenutku da ovaj program ne realizujemo tamo gdje ima nasilje, nego zapravo smo tražili partnere koji su vrlo ozbiljne škole sa već postojećim kapacitetom, vrlo ozbiljne lokalne zajednice koje mogu da primjenjuju, imaju kapacitet, volju da primjenjuju jedan od 12 najboljih, odnosno vrlo kompleksnih i sveobuhvatnih naučno utemeljenih metoda prevencije nasilja i promocije zdravlja. I to smo sve u saradnji sa našim partnerima, Forum teatrom, zapravo našli u općini Pale i evo srednjoškolskom centru. Dakle, mi evo zadnjih nekoliko mjeseci aktivno smo radili na izgradnji kapaciteta nastavnika, na provođenju početnog istraživanja koje nam pomaže da kontekstualiziramo, odnosno prilagodimo model prevencije i zapravo na izgradnji kapaciteta mladih i nastavnika da mogu iznositi taj program u okviru formalnog obrazovanja. Evo danas kruna tog rada je zapravo prva škola izvrsnosti na Palama, dakle ovo je veliki dan i za Pale, za općinu Pale, za grad Istočno Sarajevo, za Republiku Srpsku i zapravo najvažniji dan za mlade ljude koji će zapravo dobiti najveću korist od svega ovoga. Ići u školu izvrsnosti je zapravo prostor izgrađujete vlastite izvrsnosti i da budete inspirirani kako da to možda potražite i među mladima u vašem okruženju. Projekat Škola izvrsnosti u oblasti prevencije nasilja i promocije zdravlja u Republici Srpskoj realizuje se u okviru projekta Primjena sveobuhvatnog socioekološkog i modela zasnovanog na aktivnom učešću zajednica u eliminaciji nasilja nad ženama u Bosni i Hercegovini koji finansira UN Women BiH, a u Istočnom Sarajevu provodi Forum teatar. Pokazna vježba spasavanja Jahorina 2022 koja je obuhvatala evakuaciju skijaša, turista sa gondole juče je uspješno izvedena na Poljicama s ciljem provjere osposobljenosti učesnika i sredstava za rad u kriznim situacijama. Učesnici pokazne vježbe spasavanja Jahorina 2022 ocijenili su da je vježba spasavanja uspješno realizovana, da su svi pokazali spremnost i sposobnost za rad u najtežim uslovima, a da se posjetioci na planini Jahorini mogu osjećati bezbjedno bez obzira na vremenske prilike. Moram reći, i kao što ste vidjeli, da je vježba uspješno realizovana, da su učesnici pokazali spremnost i sposobnost za rad u najtežim uslovima. Također moram napomenuti da policijska uprava Istočno Sarajevo spremno da očekuje novu turističku sezonu na Jahorini i da ćemo preduzeti sve neophodne mjere i radnje kako bi se turisti na Jahorini osjećali sigurno. Mi smo danas pokazali da imamo obučene snage civilne zaštite, da možemo pružiti punu bezbjednost svim oni koji će konzumirati sve ono što Jahorina pruža. I to je bila glavna poruka današnje vježbe, da se ljudi koji dolaze na Jahorinu mogu osjećati u potpuno bezbjedni, bez obzira na vremenske prilike ili na prilike. Što se tiče uslova, mi smo opremljeni i osposobljeni za sve uslove za rad.
kako ljetni, tako i zimski. Naročito proteklih godina izgradnjom kapaciteta proširenih na Jahon, mi smo vodili računa da se nabave specijalna vozila koja mogu da podnesu ove zimske uslove sa pogonima na svim točkovima, sa grijanjima kabina, spremnjaka, tako da smo spremni da odgovorimo na svaki izazov, kako u gradu, tako i na Jahor. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić rekao je da pokaznom vježbom spasavanja žele da poruče skijašima i ostalim posjetiocima Jahorine da se osim dobrog skijanja i zabave na ovoj planini mogu osjećati bezbjedno. Svi smo pokazali da funkcionišemo kao jedan tim i da Olimpijski centar Jahorina je apsolutno bezbedan za početak ove skijaške sezone. Zašto je to važno? Pa pre svega, Jahorina je poznata po dobrom skijanju i po dobrom provodu i to je ono nešto što promovišemo, ali svako skijaši moraju da znaju da su ovdje najbezbedniji, da mi vodimo računa najviše o prevenciji, ne samo povreda, nego u svakom smislu o prevencijama, da ne dođe do ovakvih situacija, kao što smo na kraju vežbe istakli, da ne želimo da aktiviramo kao što, ovo što smo danas pokazali, ali evo, spremni smo i želimo da pozovemo goste da dođu ovdje kod nas i da uživaju u skijanju pre svega i dobrom provodu. Još jednom hvala svim učesnicima vežbe i poruka jasna da je Jahorina bezbedanski centar. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek ističe da su za Jahorinu najvažnija tri segmenta skijanje, dobar provod i bezbjednost. Mislim da smo spremni u sva tri ta sektora. Već ovaj vikend ćemo da se pokažemo u punom kapacitetu. Planina je popunjena do posljednjeg mjesta, do posljednjeg kreveta. Nadamo se dobrom provodu. Nadamo se da će malo i snijeg da padne, ali evo već naši topovi rade dovoljno tako da će biti vještačko snijega i sigurno jedna uspješna, a nadamo se najuspješnija sezona je pred nama. U vježbi koju je organizovao Olimpijski centar Jahorina učestvovali su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, Policijske uprave Istočno Sarajevo, Specijalne antiterorističke jedinice, tim Olimpijskog centra Jahorina, Gorske službe spasavanja Jahorina, Republičke uprave civilne zaštite Crvenog krsta Republike Srpske, teritorijalne vatrogasne jedinice grada Istočno Sarajevo, vatrogasne brigade Pale, službe civilne zaštite Pale i Paljanskog doma zdravlja. Poštovani gledaoci, kao što sam i najavila, naši i vaši večerašnji gosti su Boris Popić, predsjednik omladinskog šakovskog kluba Gambit Pale, kao i članovi ovog kluba Goran Mić i Tatjana Todorović. Dragi gosti, dobro večer i dobrodošli u emisiju Puls grada. Dobro večer, hvala. Dobro večer, hvala na pozivu. Boris, evo ja ću krenuti, ako nije problem sa Borisom, razgovor. Borise, dugo se nismo družili, evo prije početka razgovora, bio je to januar, je li tako? Posljednji put smo se vidjeli u januaru, kada je pitanje studije? Jeste, u januar smo ovdje gostovali kod vas, Goran i ja, i imali smo tu neku najavu nekih planiranih aktivnosti i evo možemo reći da smo imali veoma uspješnu godinu za nama u takvičarskom smislu. Bliži se kraj godine, pa je nekako i očigledno i neko vrijeme da možemo i da sumiramo sve rezultate koje ste ostvarili ovoj godini, a možda je bila jedna od najuspješnijih do sada. Pa jeste, evo, kao što sam rekao, za nas je bila veoma uspješna. Godinu smo započeli sa, imali smo članove našeg kluba koji su učestvovali na malim olimpijskim igrama školskim. Predstavili su osnovnu školu Pale, ovdje na regionalnom takmičenju. Osvojili su prvo mjesto i tako se plasirali na republički nivo. Tamo, naravno, objektivno nisu mogli da ostvare neki zapažen rezultat, zato što su oni uzrastali do petog razreda, a propozicije su turnira bile da do devetog razreda, a mi nemamo. Prošli put sam i govorio da smo im napravili pauzu neke dvije godine sa trenizima i upravo sad se pokazuje taj nedostatak da nemamo taj uzrast od nekih kadetski nivo 14, 15, 16 godina. Tako da nismo očekivali tu neki veliki rezultat. Nakon toga smo imali predstavnike na igrama mladih u Sarajevu, u Sarajevskoj regiji. Zapažen uspjeh, u stvari odličan uspjeh ostvario je Luka Karišik, osvojivši prvo mjesto, i Aleksej Lopatić, drugo, u kategoriji 2011. i mlađi. Ali treba istaći da su oni, da je Luka 15. godište, a Aleksej 14. Tako da je, možemo reći da je ostvaren veliki uspjeh. Nakon toga
Ovako ja nekako hronološki navodim, tako mi je nekako i lakše da navedemo te takmičenja koje smo učestvovali i otprilike neke rezultate koje treba istaći. Nakon toga smo imali kadetsko i omladinsko prvenstvo u Bijeljini. To je naše ono bazno, glavno takmičenje sa kojeg se mi plasiramo na državna, evropska i svjetska. E to takmičenje je malo, da kažemo, da smo loše odigrali. Imali smo samo dvije medalje, to je Goran je osvojio drugo mjesto do 12 godina. Goran uvijek osvoji medalje kod rodinog takmičenja. Do 12 godina imali smo Luku Mihajla Lazića do 20 godina treće mjesto. I njih dvojica su stekli pravo učešća na državnom prvenstvu. Nakon toga možemo istaći jak međunarodni turnir Sutjeska 2022. Tako je naziv turnira. Učestvovali su igrači iz regije Srbija, Crna Gora, Hrvatska i Bosna. 85 učesnika. Naš predstavnik Dario Šiljegović osvojio prvo mjesto do 18 godina. Goran je osvojio drugo mjesto do 14. I imali smo Lazara Vasiljevića do 8 godina drugo mjesto također. Nakon toga smo, Goran je učestvovao na državnom prvenstvu, to je za pohvalu i kažemo naš historijski uspjeh, državni prvak do 12 godina sa 8 pobjeda i jednim porazom i tako se stekao pravo učešća na evropskom ili svjetskom. Samo malo tu da pojasnim, ko osvoji državno prvenstvo, ko bude državni prvak, on ima tu neku privilegiju, da kažem, da bira da li će da učestvuje na evropskom ili svjetskom. Mi smo baš razgovarali da li da na kojem će takmičenju učestvovati i dvomili smo se da ide na svjetsko. Međutim, to je bilo u Gruziji i niko nije iz našeg saveza se usudio da ide zbog nekih ovih trenutnih dešavanja, tako da je otišao na evropsko u Turskoj i bio učesnik. Nakon toga treba istaći da je Luka isto, drugi naš predstavnik, imao zapažen uspjeh sa 5 pobjeda i 4 poraze, zauzeo peto mjesto na tom državnom prvenstvu. Učestvovali smo i na drugoj ligi seniori u Doboju, gdje smo učestvovali sa 4 seniora, 4 omladinca, zauzeli smo 4. mjesto. Prva dva se plasiraju viši rang takmičenja, igrali smo odlično, prije zadnjeg dana, to jest dva kola smo bili u situaciji da se plasiramo, sticajem okolnost zadnju smo izgubili i jedna smo odigrali neriješeno i na kraju smo zauzeli 4. mjesto, ali možemo reći da smo zadovoljan sam kako smo igrali, jer igrali smo bez kupovine igrača samo sa svojim snagama, jer obično se na takvim takmičenjima pojavi nekoliko ekipa koje imaju ambiciju da uđu u veći rang i onda kupe profesionalce na prvim pločama, velemajstore i intermajstore, i onda oni zajedno sa svojim snagama ulaze u viši rang takmičenja. Mi smo igrali samo sa svojim snagama, uz omladince smo bili veoma uspješni. I na kraju, memorialni. Pa nije na kraju, imali smo još nekoliko, kažem, baš je puno bilo aktivnosti i do sada nam je stvarno najuspješnija godina. Bili smo organizatori gospodinskog turnira. To je turnir koji je odeo, on je četvrti po redu, već prerasta u tradiciju. To je turnir koji mi organizujemo u sklopu gospodinskih svečanosti opštine. Pozivnog je karaktera, okupljamo ovdje šahiste iz naše regije gdje na jedan način uzvraćamo gostoprimstvo, jer sve ove opštine naše susjedne imaju takav jedan turnir. Evo i mi smo se u posljednjih 4-5 godina priključili. Nadamo se da će taj turnir prerasti u tradicionalni. Nakon toga smo imali i organizaciju 27. kupa Republike Srpske. To je do sad najmasovniji turnir, učestvovalo 137 igrača za kadete, omladince, žene i za seniore. Bilo je 30 ekipa, mi smo bili domaćin evo po drugi put jednog jakog takmičenja, mi smo učestvovali Pale, mi kao klub sa 3 ekipe, bili su penzionjeri ovdje ispred Pala, tako smo sa 4 ekipe predstavljali domaćine. Omladinska ekipa je opet napravila dobar rezultat, drugo mjesto ekipno. Onda je bila prva liga u Bijeljini, omladinci naši zauzmeju treće mjesto. Tako da imamo, da kažemo, da se pohvalim sa tim omladincima, uvijek su među nagrađenima, među prva tri mjesta su
Nekako nas je ne da... Gust je raspored bio ove godine, ali evo vi ste nekako skromni. Mi smo komšije ovdje kad je pitanje o radio i televiziji Istočno u Sarajevu. Mnogo ste skromni. Evo ja iskreno nisam znala da je bilo toliko takmičenja što u vašoj organizaciji, što u vašem odlasku i svaka vam čast na svemu. I kad odete na takmičenje, a ne donesete medalju, zapravo, kako kažu, bitno je učestvovati. Nije bitno svaki put pobijeti jer vam to daje dodatni vjetar u leđe da upoznate neke nove prijatelje i možda je to nekako i najvažnije. Ali sad te moram prekinuti. Tatjana, da ti se prvenstveno zahvalim što si pristala da budeš večeras naš gost i da ti čestitam 18. rođendan. Evo radi, ekipa radi televizije Istočno Sarajevo i ekipa koja večeras radi ti želi mnogo sreće u životu i mnogo sreće u nekako daljem radu i sad, kako ono volimo mi da kažemo, koji smo već danu napunili 18 godina, sad si nekako svoj čovjek. Hvala vam na čestitkama i hvala vam na pozivu da učestvujem u vašoj emisiji. Drago mi je što ću uspjeti da pričam i o, što ću imati priliku da pričam i o našem radu, jer već godinu dana evo bavim se i trenerskim radom i to je divan posao koji stvarno ispunjava i drago mi je što imam priliku o tome da pričam. Tatjana, koliko se već baviš šakom? Ja, šak nije sport, je li tako? Pa šah je prvenstveno igra sa elementima i sporta i nauke, da tako kažem. U stvari prvenstveno igra, ali je i sport jer je takmičarskog karaktera, imaju prvenstvo. Pošto znam da su se neki šahisti bunili, to nije sport, ali nekako se to uklopi se u sve. Uklapate se u sve zapravo. Pa šahisti će prije reći da jeste sport, mi se borimo da je to sport, a ne da nije. Mislim da se šahisti će se složiti da je sport ipak, da. Tatjana, koliko već si u šahu? Pa, ja sam u šahu od 4. razreda osnovne škole. Mislim da je to malte ne ubrzo nakon što je klub otvoren i što je uopšte počeo sa radom. To je već znači nekih 8-9 godina sigurno. Naravno, bilo je tu nekih pauza, prekida, ne treniram konstantno. Evo, u zadnje vrijeme sam se posvijetila da radim sa djecom. Jedno vrijeme smo imali neku pauzu u radu kluba, ali uglavnom sve ukupno je to oko 8-9 godina i drago mi je što sam ušla u taj svijet šaha. Reci mi, da li je lakše biti trener ili takmičar, igrač ili kako već? Zapravo kad si trener moraš biti sve, hajde nekako 13-1 da tako kažem, a sa kog aspekta je tebe lakše? Pa, ne mogu reći ni za jedno ni za drugo da je lakše, ali iskreno ljepše je biti trener. Jer nekako uživamo da vidimo i uspjehe te djece koje mi, nešto smo ih mi naučili, nešto smo ih mi pokazali, onda oni osvoje medalju, budu presrećni, dolaze njihove porodice koje ih prate, koje ih bodre i onda stvarno je prelijepo i ispunjava i tako da je to ljepše definitivno. A što se tiče lakše, pa možda opet lakše igrati jer ono sam si za sebe, sam za sebe vježbaš. A ovako trebaš da se brineš da budeš i roditelj, i trener, i vaspitač, i sve pomalo. Posebno zato što su uglavnom mala djeca i onda treba nekako znati sa njima da im uvijek bude zanimljivo i da im se to predstavi na neki njima razumljiv način. Koliko je ženska populacija zastupljena u šahu? Pa, u šahu inače manje nego muška, definitivno, ali mi je drago, evo mogu sad istaći, imamo 3 male djevojčice u ovoj mojoj početnoj grupi. Jedna ima 4,5 godine, to nam je najmlađi član, jedna ima 7 i druga 8 godina, tako da to mi je stvarno prelijepo kad ih vidim. Njih 3 su bile jedine učesnice sad na memorialnom turniru u njihovoj kategoriji, do koliko je bilo, do 8 godina. Tako da mi je drago da smo jedini klub koji ima tako neku mlađu žensku populaciju u šahu i što mi je drago da se to razvija. Imali smo još polaznica djevojčica, pa neko prestane, neko počne. Tako da definitivno ih ima u našem klubu, ali inače više zastupljeni muškarci. Ti ćeš svakako da se potrudiš da curice i krenu da igraju u šah i nekako da idu u tvojim stopama. Gorane, mi smo se već družili u studiju, evo i družimo se na takmičenjima koja vi organizujete, da ti prvenstveno čestitam što si kao mlad toliko uporan, toliko uspješan, što u svoj klub, u svoju opštinu u kojoj živiš i grad donosiš samo najbolje rezultate. A za takve ljude i mlade ljude možemo da kažemo da su najbolji ambasadori i predstavnici mjesta iz kog dolazi. Evo, nekako bliži nam se i kraj godine. Zagazili smo u taj decembar.
Pa evo tvoje neke najznačajnije rezultate, iako je trener već pričao, ali nekako da iz tvog iskustva i da nam to ti prenesiš, možda će biti nekako malo i draže da čuju i svi ovi koji nas sada i gledaju. Pa najznačajniji rezultati su naravno bili republičko prvenstvo, na kom sam bio drugo mjesto i uglavnom najbitnije mi je državno. Ovo mi je prva godina, ovo mi je druga medalja na državnom prvenstvu. Takmičio ja sam se par godina na državnom, ali sam jednom uspio da budem treći mjesto. Rezmi, u kojoj konkurenciji sada igraš? Pa ove godine, do kraja ove godine igram do 12 godina. 12 godina. I zaboravila sam, koliko već dugo igraš šah? Pa šah sam počeo da treniram od svoje 5. godine, ali sam pravio dosta manjih pauza, pa nisam još toliko dugo, nije toliko baš dugo trenizuku. Borse, kako sam primijetila, evo oboje kažu da su pauzirali igranje šaha, ali su se ponovo vratili. Šta je to što je specifično kada je u pitanju igranje šaha? Pa dobro, prije samo što na to odgovorim, Gogi je, moram istati da je Gogi skroman, da je skroman u ovom izjavi bio, on je stvarno jedan, prošli put sam isto rekao, veliki talenat, koji još nije pružio, iako je on državni prvak, ali još uvijek nije, mi vidimo da on još može više da napreduje i on osjeti sam i roditelji, treba i pohvaliti njegove roditelje, ima veliku podršku i roditelja, to je vrlo bitno u bavljenje sportu, kad se bavite sa sportom. On ima tu sreću, ima dobre roditelje gdje ga podržavaju i ja naravno sam odmah više i motivisan, mislim mi u klubu, ne ja, da ne ističem sebe, ali on je zaista jedan veliki talenat, ali još postoji prostora da se napreduje, ako je vezano za to što je on govorio. Naravno. A šta ste ono pitali? Kada je pitanje šah, evo, ovo su imali te neke pauze i vratili su se šahu. Šta je to specifično pa se evo vraćaju? Najgore je u tom nekom procesu treniranje taj prekid. Mi smo, nažalost, bili u situaciji, pričao sam možda ranije, da li sam u ovoj emisiji, imali smo problem, nismo imali prostorije. I zaista je bilo naporno ići držati šahovske sekcije u osnovnim školama, poslije časova, bukvalno torba na leđa, idete u školu da držite časove, a niste imali neku bazu, neku prostoriju gdje ćemo se svi okupljati i to mnogo me olakšava. I onda sam došlo do jednog zasićenja gdje više nisam mogao i onda napravljena je pauza skoro 2 godine. Pobjeda našeg kluba je što su nakon 2 godine svi su mi se vratili koji su trenirali prije i zajedno smo opet, kažem, išli smo nekoliko stepenica natrag, ali smo opet se vratili da smo trenutno, evo sad, jedan od uspješnijih klubova u Republici Srpskoj i da smo na pravom putu, zato što smo upravo evo, tu generaciju Tatjane i koji su kretali kad je osnovan klub Tatjana i Đurđina, njih dvije drže ovaj početni nivo, da možemo se osloniti na njih, da one drže taj jedan nivo šaha, početni, trenutno je početni nivo, i da nam u mnogome olakšaju, jer teško je da jedna osoba može da radi sa više grupa i da drži sve to, a i uspjeh i neuspjeh, kad ovako zajedno dijelimo, nekako smo kao porodica, kao zajednica, uvijek je ljepše i meni je, u stvari da njih i nema, pitanje koliko bi ovo funkcionisalo i neki nam je cilj da oni to sutra i preuzmu, ako Bog da, i za njih ove generacije da eto, nekako šah ostane na nekim dobrim temeljima, da nastave s ovim rezultatima, jer to sam i prije govorio, nije, misli da je šah ili bilo neki uspjeh u sportu, da je talenat i kao, aha, ovdje u ovoj opštini su talentovana djeca ili u ovoj nisu, ja se s tim ne slažem. Ja mislim da je samo do rada, mislim, naravno individualnih primjera ima gdje talenat zaista pokaže svoj briljantan neki rezultat, ali generalno,
mislim da je rad. Evo, imali smo primjer jedan u Bileći gdje je godinama, zahvaljujući jednom čovjeku, on je trenutno on je nažalost pokojni i niko nije nastavio da radi sa školom šaha. Oni su godinama bili jedan najuspješniji klubova i sad kako je, nije nikoga naslijedio, njih već nekoliko godina nema niko da se prijavi na jedno takmičenje iz te opštine. To je samo pokazatelj da su ljudi to blago koje treba nekako ulagati u njih, u ljude. To je to blago. To je to blago. To je to blago. Evo, vi ste generalno kao klub i članovi mnogo skromni. Zaista to mislim. Borse, dvije godine niste radili, vratila se ekipa, evo zbog tih problema koje ste imali, vratila se ekipa boraca koji su išli na mnogobrojna takmičenja i kada uzimam lično ja izjave od vas, nekako vi te rezultate, ajde, neću reći stavljate po tepih, ali nikada do sada mi, evo, niste rekli da su osvojene tako zapažene rezultate na mnogobrojnim takmičenjima i ne treba da budete skromni zato što se trudite i što ja lično, evo, znam da radite, zato što smo komšije. Tatjana, u budućnosti, da li planiraš možda nekada da osnuješ svoj klub možda? Pa nikad se ne zna šta budućnost nosi, gdje ću ja i biti u budućnosti, ali naravno želja mi je da se uvijek bavim šahom nekako, bar sa strane, da je tu nekako. I sad evo radim sa djecom i nadam se da će se to nastaviti, da ću nastaviti da razvijam igrače, da im pomažem, da prosto da ću nastaviti da radim i u ovom klubu i kasnije, ko zna, jednog dana možda i otvorim svoj klub. Naravno, ja ne radim sama, radim sa Đurđinom i možda, ko zna, možda jednog dana zajedno osnijemo klub, možda. Nikad ne znamo šta budućnost nosi, ali nadam se samo da ćemo nastaviti i da će to uvijek nekako biti dio nas. Gorane, mlado dijete, ajde mogu tako da kažem, zapravo tako i jeste, imaš veliku podršku svojih drugara iz škole, u to sam sigurna. Da, jeste. Šta ti kažu ovako kad se vratiš sa takmičenja? Pa i njima bude drago, veoma čestitam svi i preko poruka je ovako uživo. Drago je meni tako kad vidim da je i njima stalo do toga. I pored prijatelja i roditeljima i porod, svi su zadovoljni, uglavnom, pogotovo ovom godinom. Uspješno je to. Reci mi, je li neko u tvojoj porodici ili bliskoj familiji igrao nekada šah, pa si ti na osnovu toga zapravo zavolio taj sport? Pa, niko se nije profesionalno bavio, nego su onako, samo su znali pomjerati figure i to, nekad su igrali sa svojim roditeljima i tako, niko nije se baš bavio na takmičarskom nivou. Šah je nekada zaista bio mnogo popularan i pa evo nekih davnih vremena, ja sam sigurna i prije 20, 30, 40 godina, ne znam od kada postoji ta igra, ali od kako znam za sebe, znam za šah. Borise, je li danas jeste toliko zastupljen kao što je nekada bio? Pa što se tiče istorije šaha, šah je zaista star, međutim ova pravila savremena su negdje u 17. 18. vijeku, Evropljan su opet, da kažemo, donijeli ta neka pravila po kojima se sada igra ovaj moderni šah. Šah je bio prije mnogo popularniji do pojave ovih razvoja tehnologije. Međutim, statistički gledano, rađene su istraživanja, to sam prošli put govorio, i šah se polako uvodi u škole tako da se popularizuje. Mislim da će se vratiti opet na taj nivo koji sigurno zaslužuje. Pa jeste, bar da se igra. Bitno je da djeca igraju, to je bitno da razmišlja svojom glavom. Tu nema zamjene, ne može ti niko pomoći, sam se boriš sa sobom. Tako da mislim za šah je dobra budućnost. Sad opet zavisi dosta i do radnika, zavisi do promocije. I evo, za kraj razgovora da nam kažete neke vaše buduće aktivnosti i da li će biti pauze oko ovih praznika. Pa evo, što se tiče, trenutno imamo pojedinačno prvenstvo Republike Srpske u Višegradu od 8. do 11. decembra. Imamo već tri prijavljena, imamo dva omladinca, jednog seniora prijavljeno iz kluba.
A što se tiče naredne godine, nažalost, opet sad moramo se vratiti u realnost, nažalost mislim da nećemo moći finansijski. Ovu godinu smo, jeste bilo zaista uspjeha i to, međutim, finansijski mislim da nećemo moći izdržati. Zahvaljujem se i opštini da nemamo njihovu podršku, ali međutim nedovoljno nam je da bismo mogli ovaj obim aktivnosti da imamo i ove uspjehe, nažalost morat ćemo tražiti na neki drugi način, neku finansijsku podršku, da li od opštine, da li evo i ova priliku da iskoristimo ako je neko zainteresovan sponzora ili neko koji je prepoznao u nama da podrži ovu djecu. Nama ne trebaju neka velika sredstva, međutim zaista nekih sredstava, nekih takmičenja ćemo se morati odreći, jer nećemo moći sljedeće godine ispratiti kao ove godine. Ove godine smo malo žrtvovali nekog i svog novca i šta ja znam. Financije su uvijek problem. Nažalost, ja kažem to, da je to neki velik novac. Nakon svega ovog opet se moramo vratiti u realnost, tako da ne mogu sad nešto unaprijed da kažem za sljedeću godinu šta je, da obećam da ćemo ponoviti ovako velike uspjehe, ali ćemo se sigurno truditi da koliko je u našoj moći podržimo njih, ovu djecu koja učestvuju. I samo da skrenem, da se zahvalim i Tatjani i Đuđini što drži ovaj početni nivo, što omasovljuju, sve više nam djece dolazi, njihova grupa je bukvalno svakog mjeseca sve brojnija, djeca ostaju, to je bitno da djeca ostaju, u veliku procentu ostaju i dolaze nam nova. To znači da im je zanimljivo, jer nije lako uzrasta od djece od 5-6 godina držati ga sat vremena bez pauze, da on nešto radi po dirigovano, da on ima neke zadatke da rješava. E sad i to je umjetnost, neka sposobnost i želim da ih pohvalim zapravo, i pristup. Onome što radite. Da vam se zahvalim ovom prilikom, evo što ste baš na današnji dan došli da budete naši gosti, Tatjana, tebi posebno. Još jednom da ti čestitam 18. rođendan. Gorane, mnogo uspjeha u daljem radu i mi se svakako vidimo u studiju u neko dogledno vrijeme, uskoro, to sam sigurna. Borse, ja se iskreno nadam da takmičenja koja su planirana za narednu godinu ćete ipak uspjeti otići i u svoj klub, grad, kao što sam i rekla, sportisti su, a šah i jeste zapravo sport, su najbolji ambasador mjesta iz kog dolaze i ja sam nekako sigurna da ljudi koji nas prate i gledaju, naši sugrađani, da će na neki način možda neko i pomoći koji ima sluha i ko evo, čuje zapravo vaše rezultate i da ćete otići na sva takmičenja koja vas sleduju. Ja vam želim mnogo uspjeha u daljem radu i Tatjana i tebi kao mladom treneru i tvojoj kolegici. Gorane, također, znači još mnogo, mnogo uspjeha, a bor se ti da ostaneš i čovjek i trener kakav zapravo jesi do sada. Hvala vam, zaista vam hvala što ste nam dali ovaj medijski prostor i da kažemo evo, o čemu se radi i našim rezultatima. I nadam se evo, da ćemo uspjeti da se vidimo u dogodine, ako što se kaže, sa nekim sličnim rezultatima. Hvala. Ja sam sigurna da hoćemo. Hvala vam puno. Hvala. Poštovani gledaoci, naši večerašnji gosti bili su Boris Popić, predsjednik omladinskog šahovskog kluba Gambit Pale i članovi ovog kluba Goran Mić i Tatjana Todorović. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Članovima porodica tri poginula borca Vojske Republike Srpske sa područja Foče danas uručena odlikovanja koje je predsjednik Srpske posthumno odlikovao medaljom Zasluga za narod. Za zasluge stečene u borbi kao i doprinos u stvaranju, odbrani i oslobađanju Republike Srpske posthumno su odlikovani Milan Lalović, Dobro Stanković i Milomir Ćosović. Načelnik opštine Foča Milan Vukadinović istakao je da je na ovaj način iskazana velika zahvalnost i poštovanje borcima koji su dali živote za nastanak i obranu Republike Srpske. U periodu od 2012. godine do danas na inicijativu Boračke organizacije Republike Srpske i Republičke organizacije porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila odlikovano je oko 2145 poginulih boraca Vojske Republike Srpske.
Međuopštinska organizacija slijepih i slabovidih lica Vlasenica je povodom Međunarodnog dana lica sa invaliditetom 3. decembra podijelila prehrambeno-higijenske pakete, pomagala i jednokratnu pomoć za članove organizacije s ciljem poboljšanja uslova života i rada, izjavio je srni predsjednik ove organizacije Milinko Jović. Jović je rekao da je vrijednost donacije 750 maraka i da su prehrambeno-higijenske pakete u vrijednosti od po 100 maraka dobila 4 člana ove organizacije. Jović je dodao da je novac za ove namjene donirao Savez slijepih i slabovidih lica Republike Srpske i zdravstvena ustanova Intermedika iz Vlasenice. Ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje emisije Puls grada. Ponovo se družimo sutra sa vama od 18:30. Hvala za pažnju. Ostanite uz program Radio Televizije Istočno Sarajevo.